Božićni post je posle vaskršnjeg najljepši post koji okuplja porodicu. On se deli na dva dela. Prvi je uzdržavanje od jela i pića, a drugi deo posta su molitve koje posvećujemo Gospodu, objašnjava Vedran Kostić, sveštenik. Post je i duhovni i telesni. Znači, kada postimo, mi treba postimo i duhovno i telesno. Znači, nije samo uzdržanje od mrsne hrane, od jaja, sira, ne znam, mesa, nego moramo i da molitvom posvetimo sebe potpuno da predamo Gospodu. Tako da, suština posta jeste da sebe približimo Bogu, jer post je jedna vrsta putokaza ka Carstvu nebesku. Mi se kroz post i molitvu trudimo, pre sebe menjamo, odbacujemo sve ono što je loše od nas, odbacujemo i menjamo sami sebe. Post ne znači da se samo uzdržavamo od mrsne hrane, već pre svega od loših misli, želja i dela. Pored toga što postimo i molimo se Bogu, kruna svega je sveto pričešće, odnosno sjedinjenje s Gospodom našim Isusom Hristom, podsjeća sveštenik Kostić.